Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave Kraljevo od 7. do 13. februara na teritoriji opštine Vrnjačka Banja obavljali su pojačanu kontrolu saobraćaja, prvenstveno vozača autobusa, kamiona i drugih teretnih vozila koji je pokazala da je kontrolisano 550 vozača teretnih vozila, a sankcionisano 440. U toj akciji najčešći prekršaj bili su vezani za nepoštovanje ograničenja vremena upravljanja, zatim nepoštovanje, odnosno neposjedovanje odgovoreće dokumentacije, kao i prekršaj vezani za takograf. Provera tahografa, mernog uređaja koji automatski beleži brzinu, pređeni put vozila, vreme vožnje i trajanje pauze, pokazala je da su vozači duže nego što je dozvoljeno bili za volanom, čime su ugrožavali i sebe i druge učesnike u saobraćaju. U tome su prednjačili vozači kamiona. U ovoj akciji sankcionisano je 430 vozača teretnih vozila i 17 vozača autobusa. Saobrećna policija apeluje na vozače teretnih vozila da poštuju saobrećne propise, a takođe i svim vozačima savjetujemo poštovanje saobrećnih propisa da bi naši putivi bili što bezbednije. Iako su ciljna grupa bili vozači autobusa i kamiona, kontrolisani su i vozači putničkih vozila. Prekršaj se su vezani za alkohol, psihoaktivne substance, zatim nekorišćenje sigurnosnog pojasa, nekorišćenje saobrećne signalizacije, zatim korišćenje mobilnog telefona i to bi bilo to. Pojačana kontrola saobraćaja bila je deo velike međunarodne akcije u kojoj je učestvovalo 30 zemalja članica Roadpola, evropske mreže saobraćajne policije. Od 7. do 13. februara na putevima Srbije saobraćajna policija je proverila 1390 vozača autobusa i 1494 vozača kamiona. Otkrivena su 9542 prekršaja. Kako u Vrnjačkoj opštini, tako i u Republici, većinu prekršaja 8.916 učinili su vozači teretnih vozila. Prekršaj su se uglavnom odnosili na prekoračenje vremena upravljanja vozilom.